vlakom vozim ja. Formacija 2 po 2. Formacija 2 po 2. Do pazara idemo. Do pazara idemo. Srbiju da spasimo. Srbiju da spasimo. Koleno mi otpada. Koleno mi otpada. Država nam propada. Država nam propada. Ravna gora iza nas. Ravna gora iza nas. Sada jače dajem gas. Sada jače dajem gas. Da bi bilo promene. Da bi bilo promene. Ispunite zahteve. Ispunite zahteve. Da bi bilo promene. Da bi bilo promene. Ispunite zahteve. Ispunite zahteve. Kolege, dragi sugrađani.